kada čovjek se okreće, znači prema strani na kojoj je Kjaba, da li je dužan da tačno u pravcu Kjaba klanja ili može, ima li pravo na ta odstupanja? Tu je znači razilaženje među učenjacima. Jedni učenjaci kažu ne, mora tačno prema Kjabi. Imam Ibn al-Arabi, ili Maliki, Abu Bekr, veliki učenjak, malikijski, muhaddisi, mufessir, je rekao da je to mišljenje slabo. Kaže, to mišljenje je slabo da se čovjek mora okrenuti direktno, nego, kaže, dovoljno da se okrene prema toj strani. Kaže, iz tri razloga. On navodi šta? Tri razloga zbog kojih se čovjek mora okrenuti kuda? Prema strani, a ne tačno u pravcu Kjabe. Prvo kaže, zato što to je kulminacija čovjekovih mogućnosti da se okrene prema toj strani. A svi propisi su vezani za šta? Za mogućnost. Jer sve što ne možeš ispuniti, nisi ni dužan. Ne možeš postiti, nisi dužan. Ne možeš dati zekijat, nemaš. Je li tako? Nisi obavezan zekijatu. Ne možeš klanjati. Nisi dužan klanjati. Spada sa tebe ono što nije, jer namaz se i badet se sastoji iz više, je li tako? Namaz se sastoji iz više ti dijelova, jel tako? Pa sa tebe spada, kako kaže šejh Islam u svojim fetvama, sve što nisi u stanju da uradiš. Ne možeš stojeti, ko ne može stojeti, šta? Sjedići, ko ne može sjedići? Na boku. Znači, klanjaš kako možeš. I tako svi drugi propisi. Sve što čovjek nije dužan, nije. Kažu ovdje, nemoguće je tražiti čovjeka da se okrene tačno u pravcu. Šta? To je jedno. Kaže, drugi dokaz je što se u Kur'anu kaže okrenite se prema toj šta? Strani. Nije rečeno okrenite se. U prvom se kaže okrenite se šta? Prema te voli u očenke? Šatran mesi, okrenite se prema Kjabi. Jer kaže da ovdje mesi do haram šta? Kjaba, bez razilaženja. Okreni se tačno prema Kjabi. Tu si okreni se tačno prema Kjabi. Ali za gdje god da bili, znači negdje ste šta? Evo što je gdje god da bio ispred Kjabe sam. Gdje god da bili, daleko ste. I sjećate se prošlog predavanja, smo tumačili, o tako? Ajte, o tako da se odnosi na različite situacije, o tako? Unutar i van Mekke. Gdje god da bilo, okrenite se prema toj strani. Pa je cina došla strana.